apohritski prolog Svetog vladike Nikolaja. Sveštenomučenik Vavila. Ovaj veliki i divni čovek, ako ga je moguće nazvati čovekom, kako se Sveti Zlatoust o njemu izražava, beše arhijerej u Antiohiji u vreme skvernoga cara Numerijana. Ovaj Numerijan zaključi mir sa nekim varvarskim carem, koji beše mnogo blagodarniji i miroljubiviji od Numerijana. U znak svoje iskrene želje za trajnim mirom, varvarski car dade svoga maloga sinčića da bude na dvoru Numerijanovu i da se tamo vaspita. Numerijan jednoga dana svojom rukom zakla to nevino dete i prinese ga na žrtvu idolima. Još vruć od zločina i nevine krvi, ovaj zločinac pod krunom pođe u hrišćanski hram da vidi šta se tamo radi. Vavila sveti beše s narodom na molitvi, pa čuda dolazi car sa svitom svojom i hoće da uđe u crkvu. Vavila prekide bogosluženje, izađe pred crkvu i reče caru da on kao idolopoklonik ne može ući u sveti hram gde se proslavlja jedini istiniti Bog. Besedeći o Vavili, Zlatoust je rekao: koga bi se drugog u svetu uboja onaj koji se s takvom vlašću odnosio prema caru? On je time naučio careve da ne rasprostiru svoju vlast dalje nego što im je od Boga data mera. Pokazao je i sveštenim licima kako treba da se koriste svojom vlašću. Postiđen car vrati se, no smisli osvetu. Sutradan dozva car Vavilu i poče ga koreti i nuditi da prinese žrtvu idolima, što svetitelj naravno odbi nepokolebljivo. Tada ga car okova u verige i baci u tamnicu. Isto tako istjazavaše car i tri deteta, Urvana od 12, Prilidijana od 9 i Epolonija od 7 godina. Ovoj deci beše Vavila duhovni otac i učitelj i ona se ne odvajahu od njega iz ljubavi prema njemu. Behu to sinovi neke čestite hrišćanke, Hristodule, koje i sama za Hrista stradaše. Car najpre naredi, te svakom detetu udariše onoliko batina koliko kome godina beše, a potom ih baci u tamnicu i najzad poseče mačem svu trojicu. Vavila okovan prisustvovaše posečenju dece i hrabraše ih, a potom i sam položi svoju česnu glavu pod mač. Od hrišćana beše sahranjen u verigama, kako je i zaveštao pred smrt, u jednu grobnicu sa tri ona divna otroka. Njihove svete duše odleteše u nebeska naselja, a njihove čudotvorne mošti ostaše vernima na korist kao svagdašnje svedočanstvo njihovog junaštva u veri. Postradali oko 250. godine. Sveti prorok Mojsej Bogovidac, veliki vođ i zakonodavac naroda izraelskog, rođen u Egiptu oko 1550. godine pre Hrista, živeo je 40 godina u Egiptu na dvoru faraonovom. 40 godina živeo je kao pastir u sozercanju Boga i sveta, a 40 godina posljednjih vodio je narod kroz pustinju u zemlju obećanu, koju je video, ali u nju nije ušao, jer u jednome zgreši Bogu. Četvrta knjiga Mojsijeva, 20. glava, 12. stih. Upokojio se u 120. godini života svoga. Kao čudotvorac bio praobraz Hrista, po rečima svetog Vasilija Velikog. Javio se iz onoga sveta na gori Tavoru pri preobraženju Gospoda, a po svedočbi svetog Jovana Lestvičnika javljao se i monasima u manastiru Sinajskom. Sveti mučenici Markel i Kasijan. Car Maksimijan Herkul naredi da svi vojnici moraju prinositi žrtve idolima. Markel beše vojnik u to vreme, a Kasijan notar, pisar. Tada Markel kao hrišćanin reče:
ako je vojničko zvanje vezano sa prinošenjem žrtava idolima, to ja ne mogu biti vojnik. I skide pojas vojnički i oružje i baci od sebe. Odmah bi osuđena smrt. Kasijan trebaše da napiše smrtnu presudu Markelu, no on se odreče da piše. Zajedno biše posečeni, a duše im se preseliše u carstvo nebesko. Na vratima svetog hrama pastir divni hrabro stade, car krvavi htede ući, al mu pastir to ne dade. Ti za Boga pravog ne znaš, ti se klanjaš idolima, šta ćeš skverni neznabošče s pravovernim hrišćanima? Car nasilni silu čini, na Vavilu okov stavlja, Vavila se caru smeje i gospoda svog proslavlja. A car zbori svetitelju, gle okov ti lepo stoji, tvoja mera drski starče, baš kazate majstor skroji. Car to reče, pa zaćuta, a Vavila caru na to, kunem ti se ovog vožđe, draže mi je nego zlato. Ovaj okov više cenim nego tvoju carsku krunu, o više ga cenim, care, no svu tvoju carevinu. Jer za Hrista okov nosim, da slobodu njime kupim, želeo bih da u večnost sa okovom ovim stupim. Sila svetitelja posle smrti biva mnogo veća nego za života. Zato nam je Bog i ostavio mošti svetitelja. Veli sveti Zlatoust u svojoj nenadmašnoj besedi o svetom Vavili. Sveti Vavila bi sahranjen u gradu Antiohiji. Tada car Galije, brat Julijana odstupnika, carovaše zajedno sa Konstancijem, sinom Konstantinovim. Pobuđen blagočešćem, Galije prenese mošti svetog Vavile u predgrađe Dafnu, sazida malu crkvu i u nju položi mošti mučenikove. U Dafni beše znameniti hram Apolonov, postrojen na onom mestu gde se prema basni neznabožačkoj jedna devica pretvorila u drvo Dafnu da bi se spasla od boga Apolona, koji ju je gonio iz neobuzdane telesne strasti prema njoj. Tu je bio idol Apolonov, koji je tobož predskazivao svakom ono što će mu se dogoditi. No, otkako mošti Vaviline behu sahranjene u blizini hrama, demon iz idola začuta i presta da predskazuje. Kada car Julijan odstupnik docnije pođe u pogibelni rat s Persijancima, on svrati u taj hram i upita idola o ishodu rata u koji se on spremaše. Idol plašljivo odvrati da ne može dati jasan odgovor zbog mrtvih sahranjenih u blizini njegovoj. To se odnosilo naravno samo na Vavilu, prisustvo čijeg tela beše učutkalo demona. Julijan naredi te se mošti Vaviline preneše natrag u Antiohiju. No tek što preneše mošti mučenikove, udari oganj s neba i sagori hram Apolonov i razori ga zauvek. Julijan ode na Persijance i grozno skonča svoj bogomrski život. Takva beše sila mučenika Hristova posle smrti. On učutka demona, svede oganj s neba i razori hram idolski, a bezbožnog cara odstupnika kazni bezčesnom smrću. Da sozercavam kaznu Božiju nad Davidom za grehe, druga knjiga Samuilova 15. glava i to kako Avesalom, sin Davidov, diže bunu protiv oca, kako David bežaše iz Jerusalima ispred sina i iđeše bos i plakaše. Beseda o pretvaranju vode u vino. Početak čudesima u Kani Galilejskoj. Sveto evanđelje po Jovanu, druga glava, 11. stih. Svemoćan je Bog naš i moći njegovoj nema kraja ni opisa. Slovom svojim on je sazdao sve što je sazdano.
Slovom gospodnjim nebesa utvrdiša se. Slovom svojim on je sazdao telo čoveku. Slovom Božijim pretvara se mrtva zemlja u tela ljudska, u tela životinska, u tela biljna. Slovom Božijim pretvara se tečna voda u paru, a para u led i sneg. Tim istim slovom voda u lozi pretvara se u vino i vino veselit srce čelovjeka. Kakvo je dakle čudo za slovo Božije vaploćeno, za Hrista gospoda našeg, što je u Kani pretvorio vodu u vino. Za nas ljude pomračene grehom, to je veliko čudo. Za našu prirodu grehom raslabljenu, to je nedostižno čudo. No činiti čudesa, nije li to tvorčevo obično zanimanje? Kada sluge napuniše 6 velikih sudova vodom, Gospod Hristos reče im: zahvatite sad i nosite kumu. On čak i ne reče neka voda postane vino, nego to samo pomisli. A pomisao Božija ima istu silu kao i reč Božija. Zašto se kaže da je ovo početak čudesima, kad je Gospod izgleda i pre ovoga čuda činio druga čudesa? Zato, braćo, što je pretvaranje vode u vino osnovno čudo Hristovo i suština svih njegovih čudesa. Razvodnila se i rasplakala se priroda čovečja. Trebalo ju je pretvoriti u vino. Ugasila se bila iskra božanska u čoveku, trebalo ju je raspaliti. Bolest je kao voda, zdravlje kao vino. Smrt je kao voda, život kao vino. Neznanje je kao voda, istina kao vino. Otuda, kad god je Gospod bolest ne činio zdravim, nečiste čistim, mrtve živim, zabludele prosvećenim, on je u stvari pretvarao vodu u vino. O Gospode Bože naš, čudesni pretvoritelju vode u vino, unesi plamen tvoj božanski na ugašeno ognjište naše. Pretvori vodu bića našeg u vino božansko, da bi bili slični tebi i kao slični mogli sedeti u carstvu tvom besmrtnom sa plamenim angelima tvojim. Tebi slava i hvala vavek. Amin.